Bili smo u Maksimiru na pokaznom treningu trčanja i nordijskog hodanja. Inače, nordijsko hodanje vrsta je tjelesne aktivnosti u kojoj se obrazac pokreta ljudskog hoda pojačava uz pomoć posebno dizajniranih štapova za tu aktivnost. A za razliku od trčanja, ova aktivnost je pogodna za sve, bez obzira na stanje funkcionalnih i motoričkih sposobnosti pojedinca. Održan je pokazni trening trčanja i nordijskog hodanja, programa koje provodi Trčaona. Održana su 2 pokazna treninga u istom terminu, u parku Maksimir i na Savskom nasipu. Danas imamo pokazni trening u Trčaoni, školi nordijskog hodanja i školi rekreativnog trčanja. Evo nas u parku Maksimir, točno u podne krećemo s treningom i u isto vrijeme imamo na drugoj lokaciji istu stvar, dakle na Savskom nasipu kod Boćarskog doma. Pokazni trening zamišljen je da građanima pokažemo što je to Trčaona, kako izgleda trening, da upoznaju naše trenere i na kraju da se odluče da li se žele baviti nordijskim hodanjem ili rekreativnim trčanjem ili ne žele. Nakon uvodne riječi trenera održano je kratko zagrijavanje i samotrčanje, a potom i istezanje. Brojni su benefiti ovakvog rekreativnog načina trčanja. I trčanje i nordijsko hodanje znamo da pozitivno utječe na naše zdravlje. Mi čak ove godine imamo promo kampanju koja kaže čuvaj zdravlje. Dakle, mi nismo atletski klub, dakle kod nas nećete postati atletičari, nego kroz tjelesnu aktivnost, bilo trčanje, bilo nordijsko hodanje, pozitivno ćete djelovati na svoje zdravlje. Tako da, mislim, brojne su članci, brojne su analize koji govore o utjecaju tjelesne aktivnosti na zdravlje, tako da se sad ne ponavljamo. Dakle, naša je tu nekako misija kao udruge da pružimo mogućnost onima koji žele kroz tjelesnu aktivnost poboljšati svoje zdravlje. Pokazni treninzi su besplatni i otvoreni za sve, te vas ne obvezuju na upis u neke od programa Trčaone. Svi koji se odluče učlaniti u našu udrugu, dakle, mi im nudimo, da tako kažem, treninge. Dakle, treninge 3 puta tjedno, imamo na 2 lokacije, imamo park Maksimir i imamo Savski nasip kod Boćarskog doma, a nordijsko hodanje imamo i u Dubravkinom putu. Dakle, 3 puta tjedno, vi birate termin, imamo večernje termine preko tjedna, bilo u 18, bilo u 19:15 i subotom imamo jutarnji termin. Dakle, ono što je najvažnije, donijeti odluku i krenuti s treniranjem i samo dolaziti na treninge. U ovom suvremenom svijetu često zanemarujemo redovitu tjelesnu aktivnost zbog užurbanog načina života, iako znamo da je baš ona ključan faktor očuvanja zdravlja. Upravo zato dođite i krenite s trčanjem ili nordijskim hodanjem. Slijedi vremenska